prostorijama Kulturno-umetničkog društva Branko Radičević u Staroj Pazovi održana je konferencija za novinare povodom održavanja 9. međunarodnog festivala dečijeg folklora Vidovdanski susreti. Vidovdanski susreti su već tradicionalno 9. put u Staroj Pazovi i svi ste već navikli da je taj festival jako dobro organizovan i uvijek bogat dobrim programom. Ceo ovaj program će trajati od 24. do 26. juna, znači 3 dana. Imaćemo još dosta tih pratećih manifestacija. U periodu od 24. do 26. juna staropazovačkoj publici predstavit će se 8 ansambala sa oko 400 učesnika. Naša opština ove godine ugostiće 2 kulturno-umetnička društva iz dijaspore. 9. po redu festival Vidovdanski susreti vraća pomalo nekakvu formu i inovira neke stvari i od prošle godine u okviru ovog festivala koji je autentično festival dečijeg folklora ima i prateću manifestaciju, a to je Vidovdansko prelo, jer je negde u tradiciji našeg naroda da pesmom isprati, dočeka isprati sva značajnija događanja koja su se dešavala, pa eto tako i okupljanje negde podrazumeva da se u našem narodu se kaže da se preli. Program ovogodišnjeg festivala raspoređen je u 3 dana. Prvog dana, 24. juna, planirano je Vidovdansko prelo. Za subotu, 25. jun, najavljena je lutkarska predstava Ada među bubama, pozorište Anceta iz Slovačke Republike. Također, za subotu, u 20:10, najavljeno je otvaranje festivala. A za 26. jun, najavljen je koncert folklornih grupa, učesnika festivala na manifestaciji Zova zove i Spazove. Ono što bih želeo da istaknem da na festivalskom danu mi u 18:00 za predstavnike svih ansambala učesnika imamo dogovoren prijem kod predsjednika opštine Gorana Jovića koji će im uručiti prigodne poklone kao znak sećanja na boravak u Staroj Pazovi i učešće na ovom našem 9. međunarodnom festivalu. Nakon toga, ako nam vreme dozvoli, u 19:30 je predviđeno defile učesnika kroz uži centar Stare Pazove. U 20:00 je svečano otvaranje koje će takođe uraditi Goran Jović i u 20:10 bi krenuli sa programom onim festivalskim po rasporedu koji je Dajana uradila. I ono što još moram da istaknem, a vezano je za samu realizaciju ove festivalske večeri, da se malo pomeri s mesta i da kaže, ne daj Bože, ako bude kiše, kao što nam se desilo prošle godine, mi ovaj program selimo u sportsku halu Park u Staroj Pazovi. Organizator 9. međunarodnog festivala Vidovdanski susreti je KUD Branko Radičević, generalni pokrovitelj opština Stara Pazova, kao i Centar za kulturu i mesna zajednica. A specijalni gosti ovogodišnjeg festivala su deca iz SOS Dečijeg sela Kraljevo.